Prethodnog vikenda delegacija Vrnjačke banje predstavila je turističke potencijale tržištu Republike Srpske. U Privrednoj komori Banja Luke, osim predsjednika Vrnjačke opštine i direktora turističke organizacije, Vrnjačku banju predstavili su i vrnjački hotelijeri i turistički radnici. Privredna delegacija opštine Vrnjačka banja na čelu sa predsjednikom Bobanom Đurićem i hotelijerima je u periodu od 7. do 9. ovog meseca imala prezentaciju banjskih kapaciteta i potencijala na tržištu Banja Luke, a kada se kaže Banja Luke, podrazumeva se Republike Srpske i to je jedna od akcija u nizu lobiranja na stranim tržištima. Strani tržišta su i Crna Gora i Makedonija, ex-Jugoslavije. Pokušavamo da vratimo goste na ove prostore. Prisustvo velikog broja medijskih kuća sa nacionalnom frekvencijom na ovom događaju, među kojima je i Radiotelevizija Republike Srpske, odmah je dalo rezultate. I ono što mogu da kažem da je cijela poseta afirmativna, naime već koliko sutra imamo agenciju Rubikon koja dolazi da sa njima pričamo o direktnoj saradnji sa hotelima. Svi su imali prostora da predstave svoje objekte. Vrnjačka banja imala jedno vrlo zastupljeno mesto u medijima i generalno možemo da kažemo da je ovakav način izlaska van okvira zemlje pozitivan i da se iskreno nadamo i brzim rezultatima, jer je najavljena nova godina, najavljeni su paketi. Naišli smo na jedno izuzetno odobravanje pomena Vrnjačke banje u svim medijima i to je ono što nam daje dalje i snagu i volju da ovim tempom nastavimo da pripremamo polako i zimsku, a i sljedeću godinu što se tiče sezona Vrnjačke banje. Nedavno otvaranje aerodroma Morava u Lađevcima znatno će uticati na broj stranih turista u Vrnjačkoj banji, pa je to slučaj i sa gostima iz Republike Srpske. Pomenući to da je dogovorena i saradnja na nivou aerodroma, pokušat ćemo da sa nivoa resornih ministarstva da aerodrom u Lađevcima Morava i aerodrom u Laktašima kod Banja Luke imaju komercijalne letove u toku sezone, što bi taj neki put od 6-7 sati među Banja Luke i Vrnjačke banje svelo nekih pola sata leta i to je opet jedna od prednosti koju smo pokušali da valorizujemo u Banja Luci. Kako bi se privukao što veći broj stranih turista iz turističke organizacije najavljuju promociju turističkih potencijala banje i na drugim tržištima. Sljedeća aktivnost turistička, odnosno opština Vrnjačka banja, je predstavljanje Vrnjačke banje na sajmu turizmu u Varšavi. Vrnjačka banja od 21. do 23. u okviru štanda Turističke organizacije Srbije nastupa objedinjeno i nadam se jednoj prezentaciji Vrnjačke banje na tržištu Poljske gde nikada nismo bili. Nakon toga pokušat ćemo da prvim letom prezentujemo banju sa Lađevaca u Beču. Gotovo je sve pripremljeno. Mislim da će Vrnjačka banja na tom tržištu isto pokazati jedan potencijal koji možemo da iskoristimo jer ima dosta naših ljudi koji su u Beču. Vrnjačka banja postala je destinacija u koju turisti dolaze svih 12 meseci, a turistička organizacija prati taj trend i pokriva to svojim aktivnostima, dodao je Trifunović.